Ruski PVO sistemi oborili su proteklog dana 5 ukrajinskih bespilotnih letelica u samoproglašenoj Donjeckoj Narodnoj Republici i Harkovskoj oblasti i presreli su 2 balističke rakete .U u Hersonskoj oblasti, saopštio je danas portparol Ruskog ministarstva odbrane general potpukovnik Igor Konašenkov. Konašenkov je kazao da su ruske trupe izvršile udar preciznim projektilima na skladište naoružanja koje je isporučila Poljska i municiju u Lavovskoj oblasti. Visokoprecizne rakete velikog dometa sa vazdušnim lansiranjem uništile su skladište u oblasti naselja Radehov u Lavovskoj oblasti, u kojem je bilo oružje i municija strane proizvodnje, isporučena kijevskom režimu iz Poljske, naveo je portparol, a prenosi agencija TASS. Vazdušno-kosmičke snage Rusije eliminisale su preko 50 militanata tako što su udarile na mesto razmeštanja ukrajinske vojske u Nikolajevki u Donjeckoj Narodnoj Republici, saopštio je on. Preciznim udarom vazdušno-kosmičkih snaga Rusije na mesto privremenog razmeštanja 81. vazdušno-mobilne brigade ukrajinske vojske u Nikolajevki u Donjeckoj Narodnoj Republici zbrisano je preko 50 nacionalista i 6 motornih vozila, izjavio je Konašenkov.